Od obnove nezavisnosti 2006. godine Crna Gora je napravila krupne iskorake u svom ukupnom društveno-ekonomskom razvoju, učvrstila poziciju najrazvijenije ekonomije na Zapadnom Balkanu i naravno poziciju potpuno bezbjedne zemlje zasnovane prije svega na jedinstvenom, multikonfesionalnom i multietničkom skladu. Crna Gora je zemlja koja nema ni jedno otvoreno pitanje sa svojim susjedima, a naša spoljna i bezbjedonosna politika potpuno je usklađena sa spoljnom i bezbjedonosnom politikom Evropske unije. Počev od 5. juna 2017. godine, Crna Gora je postala punopravna članica NATO-a, a već 7 godina pregovaramo sa Evropskom unijom o članstvu i sasvim sigurno smo prva naredna članica Evropske unije. Kada je u pitanju ekonomija Crne Gore, u posljednje 3 godine bilježimo veoma visoke stope rasta. U 2017. 4,7, u 2018. 5,1 i u drugom kvartalu 2019. godine 3,2%. Od trenutka od kada smo postali članica NATO-a, bilježimo priliv rast stranih direktnih investicija prelazi preko 64%. Ukupni priliv direktnih stranih investicija u ove 3 godine iznosi preko 1,5 milijardi eura. Bilježimo i 30.000 novih radnih mjesta i naravno za 3 godine smo smanjili stopu nezaposlenosti za oko 8%. Trenutno je u toku i realizacija investicija u iznosu većem od 3 milijarde eura.